A nakon Emine Fatušić, poštovani gledatelji i slušatelji, sa mnom u studiju je sada druga djevojčica. U pitanju je Sarah Ikanović, koja se također okitila srebrenom medaljom i titulom vice prvaka Balkana u kategoriji pionirke 13 godina, minus 39 kilograma, dakle, na održanom prvenstvu u Beogradu, dakle, na Balkanskom prvenstvu. Sarah, dobro mi došla i hvala ti, evo, što si izdvojila svoje vrijeme, pored svih ovih obaveza i škole i takmičenja, da evo odvojiš vrijeme i budeš moj gost u kolažnom programu. Prije svega čestitke na osvojenom drugom mjestu. Hvala. Evo na samom početku, Sarah, ja ću te zamoliti da našim gledateljima pokažemo ovu medalju. Dakle, evo, zaista drugo mjesto, srebrena je medalja u pitanju. Sarah, vjerujem da si zadovoljna. Jesam prezadovoljna i mislim da su i moji treneri zadovoljni i ponosni na ovom rezultatu. Naravno. Kakva je bila konkurencija, Sarah? Pa, kada kažem konkurencija, nikada nije laka. Sve su to iskusne protivnice koje su u mojoj kao kategoriji sve... Ti si također, Sarah, do finala naredala, jel tako, pobjede nad reprezentativkama Grčke, Srbije i Crne Gore. Jeste. Zaista odličan rezultat. Trebalo je to pobijediti. Pa jeste, to prvi meč je bio protiv predstavnice Grčke, drugi protiv predstavnice Srbije i polufinale je bilo protiv predstavnice Crne Gore i tu sam pobijedila i ušla u finale. I onda si poražena od koga? Od moje kolegice iz iste reprezentacije Bosne i Hercegovine pri rezultatu 0-0 i sudije su odlučile da je to proglasila nju pobjednicom i tako sam ja došla do drugog mjesta i postala vice prvakinja Balkana. Odlično, do odličnog drugog mjesta, zaista. Sarah, reci mi, kada su u pitanju naredna takmičenja, šta te očekuje? Pa evo, sad imamo, kao i pripreme, imamo svjetsko prvenstvo u Poreču, gdje ćemo isto predstavljati Bosnu i Hercegovinu. I jedva čekam i mislim da nadamo se medalji i dobrim rezultatima. Svako takmičenje te raduje, ili tako? Pa jeste, svako takmičenje bude lijepo i to se sve pamti i uvijek bude lijep rezultat i sve. Naravno. Recimo, imali puno treninga, kako idu sa te obaveze takmičenja kada je vjerovatno imate puno treninga obaveza? Pa ovako imamo sedmično treninge, normalno, a kada su veća takmičenja imamo malo više priprema, da nas treneri pripreme, da budemo što bolje i... Sarah, kada su u pitanju ranija takmičenja, kakvi su tvoji rezultati? Da li si zadovoljna i dosadašnjim rezultatima na takmičenjima? Pa, ja sam prezadovoljna i prošla godina Balkansko prvenstvo gdje sam bila treća u Poreču. To je jako bilo lijepo. Onda bila sam druga na državnom prvenstvu, prva na federalnom. Ta godina je jako lijepa, a i ove godine sam bila treća na federalnom, treća na državnom i sada druga na Balkanskom prvenstvu. I ova 2022. za tebe je startala izuzetno dobro. Jeste. I ja vjerujem da će se tako i završiti. Hoće. Sarah, ti i Emina, prethodna gošća, jel li tako, ste rodica. I idete u isti razred, interesantno. I u istom ste klubu. Jeste, sve. Dosta toga vas veže iz toga, ali tako? I zna se desiti na takmičenjima da nas djeca malo pomiješaju, da nam kažu da jako ličimo. To jeste, to jeste. I ja sam primijetila da ličite, zaista ličite. Reci mi kako je u školi, evo baš smo ja i Emina kad smo razgovarale kraje školske godine, kaže ona nema tog stresa kao što je ranije bilo pred kraje, jel tako? Sve kraje, zaključivanje ocjena, sve super. Ja vjerujem da si ti odlična učenica, jel tako? Da. Kako stižeš ti, Sara, sa ovim svim obavezama? Pa eto, kad trudim se da sve stignem, i školu, i karate, i dodatne obaveze koje imam, međutim, to sve hoću i onda je lakše sve. Kada je želja toliko, je li tako, onda ništa nije ni teško? Nije, sve. Sve polako i stignem. Čiju podršku najviše imaš u svemu ovom? Pa od mojih roditelja, to je najveća podrška. Pored njih su moji treneri, moje kolege iz kluba, moji prijatelji i eto tako.
Ja vjerujem da imaju, evo, pored ovih što se navela, da imaju razumijevanja i u školi nastavnici ukoliko izostajete, jest, recimo, je li ta? Da, ima, da, razumijevanja. Naravno. Sarah, ja ti želim puno uspjeha u narednim takmičenjima, da budeš uspješna kao što si i do sad i da budeš još, još uspješnija. Hvala. I hvala puno, evo, na odvojenom vremenu što si bila gošća u našem kolažnom programu. Hvala, hvala još. Hvala. Poštovani gledatelji, evo, dakle, razgovarali smo sa Eminom Fatušić, Sarah Ikanović, dakle, djevojčicama koje su zaista ostvarile izvanredne rezultate na održanom Balkanskom prvenstvu za seniore i pionirke u Beogradu. Ovim medaljama Klub borilačkih sportova Orka slavi jubilej od 10 godina uzastopnog osvajanja medalja na Balkanskom prvenstvima, na što su, kako ističu iz ovoga kluba, posebno ponosni. Evo, ja im želim svakako da nižu ovakve uspjehe kao što su to i do sada. Dakle, i trenerima i takmičarima puno uspjeha, a mi idemo u nastavku sa jednim spotom i ponovo se vraćamo sportskim aktuelnostima.